Zaposleni u institutu Igalo, od kojih su mnogi dovedeni do ruba egzistencije, uskoro će primiti zaostale plate zahvaljujući kreditu koji ovoj ustanovi odobrio investiciono-razvojni fond. Institut je dobio kredit u iznosu od 2 miliona eura. Iz tog kredita mi ćemo apsolutno moći da izmirimo dvije naše zaostale plate, to su decembarska i januarska plata. Pošto već preko 20 godina otprilike u institutu plata dođe oko 20. narednog mjeseca, za onaj protekli još ćemo pričekati za ovu treću, za februarsku platu. Dio dobijenih sredstava bit će utrošen na pripreme za otvaranje instituta, kao i za uplatu dijela zaostalih doprinosa za novembar. Institut konkretno sada ima 583 radnika, od čega je 18 na ugovoru na određeno. Zatvaranjem instituta 27. novembra je odlukom Upravnog odbora instituta donešena je odluka da se ne prekida, ali da se nijedan ugovor ne produžava. Prvobitno je planirano da institut bude otvoren 1. marta, ali zbog nedostatka sredstava i usložnjavanja epidemiološke situacije, to je prolongirano. Nažalost, kao što vidite, juče su donešene još strožije epidemiološke mjere za Herceg Novi, gotovo da se radi o lockdownu, osim što možemo radnim danima da izađemo iz opštine, i te mjere će trajati do 10. marta. Znači, u prethodnom javljanju mi smo htjeli ispoštovati prethodne mjere do 8. marta. Mislim da ćemo se sada također uskladiti sa pooštrenim mjerama do 10. marta. Iz instituta su zahvalni na podršci bez koje bi znatno teže bilo doći do neophodnih novčanih sredstava. Moramo da se zahvalimo i lokalnoj našoj samoupravi, gospodinu predsjedniku opštine Katiću, koji je zaista bio velika logistika i pomoć u dobijanju ovog kredita. Pored njega, apsolutno treba da kažem da je tu i sam investiciono-razvojni fond, koji je jedan od vlasnika u udjelu vlade u institutu, također pokazao jednu iskrenu želju da pomogne institutu. Direktorica instituta ističe da je napravljen važan prvi korak i da će biti mnogo lakše kada institut počne da radi.